Ja sam Petar Gaborić. Ja sam Janko Marić. Mi smo učenici 6. razreda osnovne škole Emilija Ostojić. Mi ćemo vam predstaviti projekat Pametna vetrenjača i čamac koji ćemo upravljati pomoću mikrobita. Od vetra do pokreta, pametan energetski sistem. Ovaj projekat pokazuje kako vetrenjača može da proizvodi energiju i da tu energiju prenosi na drugi sistem, u ovom slučaju čamac. Naš projekat postiče sljedeće pozitivne promjene. Smanjenje zagađenja, efikasnije korištenje energije. Projekat predstavlja model pametnog energetskog sistema. Vetrenjača koristi motor i simulira proizvodnju energije, dok mikrobit kontroliše rad sistema. Projekt je da prikaže kako se obnovljivi izvori energije mogu povezati sa pametnim sistemima i koristiti za upravljanje drugim uređajima. Ovdje imamo senzor vlage koji je u vodi i on meri nivo vode. Kada ima vode u jezeru, svetle plave zip diode i na mikrobitu se očitava nivo vode u jezeru. Svetle crvene zip diode uključuje se pumpa. Sistem prati uslove iz okruženja, svetlost i na osnovu toga uključuje ili isključuje rad motora. Kada nema sunca, vetrenjača se ne pokreće, a kada ima, ona se pokreće. Brod radi kada ima vode u jezeru. Šta ti misliš, postoje li slična rješenja? Da, postoje klasične vetrenjače, solarni sistemi i pametne kuće. Pored toga omogućeno je daljinsko upravljanje, kao i povezivanje sa drugim uređajima, čamcem koji reaguje na rad vetrenjače. Pa ipak, naše rješenje je jedinstveno. Naše rješenje pomaže zajednici jer postiče korištenje čiste energije, smanjuje potrošnju resursa, pokazuje kako se energija može pametno upravljati. Moje rješenje omogućava pokretanje vetrenjače, automatski rad, daljinsko upravljanje, signalizaciju stanja, povezivanje sa čamcem koji se pokreće. Jedinstvenost našeg rješenja je u tome što pokazuje više sistema u jedan. Kombinuje obnovljivu energiju i programiranje. Prikazuje princip pametnih energijskih mreža. Hvala na pažnji. Želimo da vas pozovete u finalu.